U prostorijama ispred fabrike u krugu nekadašnjeg industrijskog kompleksa Grmeč i dalje 300 tona otpada koji je dovezen iz Italije iz mjesta koja su bila žarišta koronavirusa. Ogorčeni građani Drvara i Bosanskog Grahova najavljuju nove proteste ne bude li otpad ubrzo uklonjen. Mi tražimo da federalne inspekcije da uzmu uzorke iz tovarenog otpada, a to ne možemo ni zahtijevati jer su nas isključili iz postupka pod izgovorom da nismo zainteresovana strana u postupku. Stigla su tri tovara, to je svepera, dva su na tovarena i drag, kao što su nepoznati u pravcu, van teritorije. Dakle, ona 10, jedan je ostao tu. Federalno ministarstvo okoliša podnijeće krivičnu prijavu zbog odlaganja otpada u Bosanskom Grahovu i Drvaru. Federalno ministarstvo okoliša i turizma dokumentaciju cijeni na osnovu onoga što dobije. U slučaju firme Krom reciklaža DOO mi smo dobili uredne dokumente i na osnovu njih morali smo postupati. Ukoliko se ustanovi da kompanija nije spremna za rad, otpad koji je uvezen iz Italije bit će vraćen, uvoznik kažnjen, a svi u općini Drvar i kantonu 10 koji su izdali potrebne dokumente i dozvole za rad odgovarat će u tužilaštvu. Otpad je otkriven slučajno, kaže delegat u Federalnom domu naroda Goran Broćeta. Tvrdi da pripadnici Federalne uprave za inspekcijske poslove na terenu nisu dozvolili da nadzoru prisustvuje i predsjednik opštinskog vijeća iz uprave bez komentara. U ponedjeljak, kada je zakazana ponovo vanredna sjednica opštinskog vijeća gdje mi kao poslanici prisustvujemo, ćemo javno tada pozvati sve građane Drvara da izađu na ulicu da blokiramo komplet grad dok god se ne ispune naši zahtjev, odnosno dok god se ne otjera otpad i dok god se ne izvedu pred lice pravde i objasni se ko stoji iza svega ovoga. Anes Podić iz udruženja Ekoakcija upozorava da sistem odlaganja opasnog otpada nije uređen i da su nam granice porozne. Naglašava da nisu slučajno odabrane ove destinacije, te da na papiru sve izgleda u redu. Država kaže mora zabraniti uvoz otpada. Da li će to završiti u nekakvoj cementari kao što vlasti nam govore da je to krajnja destinacija ili na nekoj livadi, na nekoj divlji deponija, mi to nećemo nikada znati. Sad imamo incident, pa možda se nekakvo praćenje na kraju desi. Iz Federalne uprave za inspekcijske poslove je samo saopšteno da je obavljen nadzor na terenu bez detalja. U kantonu 10 zvanične analize sa terena očekuju se u ponedjeljak.